Nakon što su građani Socijalističke republike Bosne i Hercegovine na referendumu 29. februara i 1. marta 1992. izglasali nezavisnost svoje domovine, u organizaciji Jugoslovenske narodne armije počele su završne pripreme za izvršenje agresije na Bosnu i genocida nad Bošnjacima. Krajem marta 1992. godine Skupština bosanskih Srba donijela je odluku o osnivanju Ministarstva unutrašnjih poslova Srpske republike Bosne i Hercegovine. Ovom odlukom počelo je povlačenje bosanskih Srba iz Ministarstva unutrašnjih poslova Bosne i Hercegovine. Prvo postrojavanje i polaganje zakletve srpske policije u Bosni uz himnu Bože pravde održano je 30. marta 1992. na stadionu fudbalskog kluba Glasinac na Sokocu. Od danas djelujemo kao milicija Srpske republike Bosne i Hercegovine, milicijo sretno na posao u interesu svih koji žive na prostorima Srpske republike Bosne i Hercegovine. Hvala. Kada je Mićo Stanišić, prvi ministar srpske policije u Bosni, ispred stroja srpskih policajaca na Sokocu rekao: "Milicijo, sretno na posao." Niko nije mogao ni naslutiti da se iza te rečenice skriva naredba za učešće u brojnim, najtežim oblicima zločina nad nesrpskim stanovništvom. Momčilo Mandić, dotadašnji pomoćnik ministra unutrašnjih poslova Socijalističke republike Bosne i Hercegovine, 31. marta 1992. uputio je depešu ministru Aliji Deli Mustafiću, u kojoj ga izvještava da je osnovan srpski MUP. Odluka Srpske skupštine i Srpskog ministarstva za unutrašnje poslove je da svi zaposleni ljudi, bilo srpske ili druge nacionalnosti, hrvatske, muslimanske, mogu dobrovoljno preći da rade u Srpskom ministarstvu. Subota, 4. april 1992. Na sastanku u bazi u naselju Krtelji, nedaleko od Sarajevskog aerodroma, pod punom ratnom spremom, smecima u cijevima, sjede pripadnici odreda za specijalne namjene Ministarstva unutrašnjih poslova Socijalističke republike Bosne i Hercegovine. Mi smo dole bili više kao familija. Sve se slavilo, nove godine, Božići, Bajrami, praznici, Uskrsi, Vaskrsi, kumstva, djeca. Treniralo se zajedno, izlazilo se zajedno. Od prvog dana smo tu, ja i Brdan, Zlatko, Jevis, Duško, ne znam, tamo, ta stara ekipa, Marić Miroslav koji je bio komandir onaj mehanizovane jedinice. Znači, otvoreno pričamo šta je, šta se dešava. Sastanak vodi komandant Dragan Vikić. Do njega sjedi njegov zamjenik Milenko Karišik. Prisutni su i ministar Ministarstva unutrašnjih poslova Bosne i Hercegovine Alija Deli Mustafić sa zamjenikom Vitomirom Žepinićem. Saopštenje za medije nakon sastanka glasilo je da odred za specijalne namjene Ministarstva unutrašnjih poslova Socijalističke republike Bosne i Hercegovine ostaje nedjeljiv. Poslije pauze mi ćemo se izljubiti, svi gotovo u redu, nema raspada, specijalne. Istog dana, nekoliko sati kasnije, Vikićev zamjenik Karišik sa specijalcima Miodragom Repijom i Miroslavom Marićem dolaze kod Vikića u stan u sarajevskom naselju Dobrinja da mu saopšte da ipak prelaze u novoformiranu srpsku policiju i da će sa sobom ponijeti 1/3 materijalno-tehničkih sredstava. Međutim, ja i Zoka Čegar smo preuzeli prije na dan neke mjere gdje sam ja njega izbacio vani da organizuje ljude jer smo imali saznanja da će Vikića likvidirati. Ja Muša nazovne, mi uzmemo alat, ono heklere i vamo tamo i mi kod Dragana u kuću, šta je bilo, ono banemo, a i da se skloni. Reku, šta je bilo, kaže meni Dragan, kaže Zoka, on je odošao. Kure kode, pa kaže ode kaj je srpska komponenta. A rekli smo ovako, ako me gdje vidiš,
nemoj pucati u mene. Ako te gdje vidim, neću pucati u tebe. Znači, ipak smo mi bili zajedno, bili smo 20 godina zajedno, jel, radili, ali tako je to. 4. april 1992. dan kad su srpski specijalci napustili svog komandanta Vikića i dugogodišnje kolege, obilježava se kao dan Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srpske. Dio odreda za specijalne namjere na čelu s komandantom Draganom Vikićem iste je noći napustio Krtelje i smjestio se u domu milicije u centru Sarajeva. U noći s 4. na 5. april 1992. srpski specijalci pod komandom Milenka Karišika napravili su podmuklu sabotažu na vozilima i bukvalno opljačkali centar za obuku specijalne jedinice u Krteljima. Pored opljačkanih materijalno-tehničkih sredstava, ukradeni su i helikopteri specijalne jedinice i prebačeni u Srbiju. Helikopter je otišao prvi, onaj najbolji, on je odmah otišao i otišao ovaj drugi. Dva u Beograd, ovaj treći koji je došao najbolji koji smo kupili, on je taman došao u Sloveniju, tako da su aerovali Slovenci. Te noći u Krteljima, mučki i zasjede, srpske snage su ubile Hajragu Kulu, policajca stanice policije Novi Grad Sarajevo. Kada je sarajevsko oslobođenje u nedjelju 5. aprila 1992. na trećoj strani donijelo priču pod naslovom Odred zbija redove o tome kako će specijalci ostati nepodijeljeni, oni koji su noć prije pod komandom Milenka Karišika prešli u srpski MUP, vršili su posljednje pripreme za svoju prvu ratnu aktivnost. Oko 15 sati krenuli su u zauzimanje Centra za obrazovanje kadrova Republičkog MUP-a Bosne i Hercegovine, poznatiji kao policijska škola na Vracama. Halo, dobar dan, čujemo li se? Dan, čujemo se, Vladimir Balić ovdje. Moje poštovanje, direktor škole? Balić Husein, direktor Centra za obrazovanje kadrova MUP-a. Recite nam, direktore, kakvo je stanje trenutno na Vracama? Teško je situacija. Upravo na sad pucaju i bombarduju sa teškim bacačima. Razoreno je jedno krilo zgrade. Ja nemam kontrole ovamo prema zapadnom dijelu jer smo osječeni. Ne znam koliko ima ranjeni i ima li mrtvi. Recite mi koliko je... ultimatum 5 minuta. Ukoliko se ne predamo, da ćemo svi izginuti. Ja se još držim. Nakon 6 sati neravnopravne borbe, srpski specijalci su zauzeli školu i zarobili direktora Huseina Balića, profesore, kursiste i učenike nesrpske nacionalnosti, koji će biti razmijenjeni nekoliko dana kasnije. Snage 49. brigade Jugoslovenske narodne armije iz kasarne u Lukavici, tenkovima i transporterima ispriječile su se ispred specijalaca pod vodstvom Dragana Vikića i bosanskih patriotskih snaga sa Hrasnog brda, koje su pokušale deblokirati opkoljene učenike i profesore u policijskoj školi. Pitao bi samo svog bivšeg kolegu, svog bivšeg zamjenika, da li će moći ikada demantuje istoriju. Istoriju neće niko demantovati. Večeras demanti mogu da idu i da ih prihvati kako god ko hoće. Ali građane Bosne i Hercegovine i istoriju niko neće moći zabluđivati. Neka komandant srpske specijalne jedinice opovrgne što sam rekao da su diverziju napravili sa motornim vozilima dole, sa otimačinom motornih vozila. Neka kaže na čiju je on to intervenciju, na čiju je on pomoć došao još uvijek legalno u Ministarstvo unutrašnjih poslova, da li ga je direktor Centra za obrazovanje kadrova tražio, da li su ga tražila djeca, da li su ta djeca ugrožena od svojih profesora, da li su, koliko je meni poznato, tu je bio i načelnik škole srpske nacionalnosti, brat od Mome Mandića. U napadu na školu na Vracama poginuli su srpski specijalci Mile Lizdek i Milorad Pupić, a ranjeni Duško Jević, Miodrag Repija i Risto Lubora. U prostorijama osnovne škole Radojka Lakić na Vracama brutalno je ubijen 16-godišnji Samir Mišić iz Rogatice, zarobljeni učenik drugog razreda 20. klase policijske škole. Ja sam Mićo Stanišić, ministar MUP-a Srpske Republike Bosne i Hercegovine. Ovo su ovdje, kako vidite, moji saradnici, sudionici prve borbe u cilju srpskog naroda
i sudionici prve pobjede u borbi za interese srpskog naroda. Karišić Milenko, komandant specijalnog odreda MUP-a Srpske republike Bosne i Hercegovine, koji je komandovao prvom operacijom. Njegovi pomoćnici, Brdar Zlatko, komandir jedinice koja je učestvala u prvoj borbi i komandovao je svojom jedinicom. Mane, također saradnik gospodina Karišića, koji je u ovoj prvoj borbi učestvovao i komandovao svojom jedinicom. Škoro Spaso, također saradnik gospodina Karišića, koji je učestvovao u istoj toj operaciji i komandovao svojom jedinicom. I gospodin Abazović Goran, koji je od prvog dana sa mnom. Na 16. sjednici Skupštine Srpske Republike Bosne i Hercegovine u Banjoj Luci 12. maja 1992. izglasano je 6 strateških ciljeva srpskog naroda u Bosni. Genocid na okupiranoj teritoriji srpske snage ne bi mogle uspješno provesti bez ostvarenja prvog strateškog cilja, državnog razgraničenja od druge dvije nacionalne zajednice, odnosno razdvajanja naroda. Može se reći da je MUP Republike Srpske odgovoran za realizaciju prvog strateškog cilja od kojeg su ovisili ostali, realizacija ostalih strateških ciljeva koji sveukupno već tada, po riječima Ratka Mladića, znači genocid nad Bošnjacima i Hrvatima. Ako se uporedi sadašnja demografska slika na prostoru Republike Srpske sa prijeratnom u tom dijelu Bosne i Hercegovine, možemo reći da je taj zadatak MUP Republike Srpske uspješno izvršio. Posljednji sretni dan u životu mnogih Prijedorčana bio je srijeda 29. april 1992. jer u noći 29. na 30. april jedinice vojske Jugoslavije i policajci stanice javne bezbjednosti Prijedor preuzeli su vlast nad opštinom Prijedor i izvršili okupaciju grada. Simo Drljača, načelnik policije u Prijedoru, u intervjuu za list Kozarski vjesnik 9. aprila 1993. navodi da su pola godine prije okupacije Prijedora Srbi u 13 policijskih stanica imali 1775 dobro naoružanih policajaca, da je to bio period ilegalnog djelovanja i da su u takvoj situaciji bili spremni da apsolutno izvrše predstojeće zadatke krajem aprila 1992. Ljeto 1992. godine bilo je doba velikih zločina nad nesrpskim civilnim stanovništvom u i oko Prijedora. Od 23. maja do kraja avgusta 1992. godine, zbog zločina srpskih policijskih i vojnih snaga, Prijedor je uvršten u kategoriju onih opština koje su bile izložene najvećim ratnim zločinima na području bivše Jugoslavije. Naredbom Milomira Stakića, predsjednika Srpskog kriznog štaba opštine Prijedor, stanici javne bezbjednosti Prijedor naređeno je 17. juna 1992. da formira interventni vod Prijedorske policije. Za komandira voda postavljen je Miroslav Paraš. Interventni vod se sastojao od dva odjeljenja od po 20 pripadnika. Na čelu jednog je bio Petar Čivčić, a drugog Dragoljub Gligić. Možemo slobodno reći da je interventni vod Prijedorske policije bio ono što su bile SS trupe u vrijeme nacističke Njemačke i što je bio Gestapo, da kažem, jednim dijelom tamo za vrijeme Drugog svjetskog rata. Ali to je bio čisto jedan koljački vod koji je obavljao one najkrvavije poslove i izvršio najteže ratne zločine i zločine genocida na području Prijedora. U samo nekoliko julskih dana 1992. u 6 bošnjačkih sela Bišćani, Rizvanovići, Rakovčani, Hambarine, Čarakovo i Zecovi, te Briševu, najkrvavijem hrvatskom selu u Bosni i Hercegovini,
Prijedorski srpski policajci i vojnici ubili su oko 1700 ljudi, žena i djece. Ubijali su zajedno cijele porodice. Slučaj u Prijedoru kada zločinci dovode oca i sina i naređuju im da kopaju mezar, grob za sebe, i onda otac, znajući da će ubiti, da će mu ubiti i njega i sina, onda moli da ubiju njega da ne bi gledao smrt svoga sina. Međutim, to nije bilo dovoljno i oni prvo ubijaju sina, a kasnije i njega. Tvornicu keramičkih pločica Kerater u predgrađu Prijedora od 24. maja 1992. srpski policajci, koristeći nacističke metode iz Drugog svjetskog rata, pretvorili su u tvornicu smrti koja je radila u tri smjene. Sredinom juna 1992. za komandanta logora Keraterm, kada je u njemu bilo zatvoreno oko 3000 logoraša, postavljen je Duško Sikirica i od tada Keraterm de facto postaje mjesto ubijanja mnogih prijedorskih logoraša. Ja sam prošao WC, vidio sam Sikiricu da je razgovarao s jednim momkom, ja sam ušao u WC, zadržao sam se tamo, obično mi smo se tamo zadržavali jedan duži period. Kad sam se vratio, Sikirica je tom momku pucao u glavu. Zamjenici Duška Sikirice bili su komandiri tri smjene. Policajci Dušan Fuštar, Damir Došen i Dragan Kolundžija. Najkrvavije autograme u Keratermu ostavili su Predrag Banović Čupo, Zoran Žigić Žiga i Duško Knežević Duća. U logor Keraterm sobu broj 2 je doveden i Jovo Radočaj. Čovjek Srbin, čovjek koji, ako se ne varam, bio oženjen ženom katolkinjom, koji je na dan referenduma na svoju kuću stavio zastavu Bosne i Hercegovine. Pitaju ga, čika Jovo, otkud ti ovdje? I ja se vrlo dobro sjećam tog njegovog odgovora i odlaska, kaže, pa ne znam, djeco, eto, doveli me. I znači, taj zadnji okret, taj pogled prema nama, vjerovatno je bio svjestan šta će mu se desiti. Mislim da je umro u najstrašnijim mogućim mukama. Uglavnom su ga bejzbol palice, lanci i ostalo, znači, ubijen je. Bila je noć 23. na 24. juli 1992. kada su srpski policajci u smjeni Dragana Kolundžije u sobu broj 3 kroz prozor počeli ubacivati bojne otrove. Između 1 i 2 sata poslije ponoći ljudi su počeli navaljivati na vrata koja su bila zaključana. S druge strane, srpski policajci su otvorili vatru iz mitraljeza. Kad se mislilo da se krvava noć u Keratermu završila, ranom zorom pokupljeni su svi ubijeni i teško ranjeni, potrpani u šleper i odvezeni u nepoznatom pravcu. Ajmo, kaj, dišta kebeva, majku, kaj, šta vi mislite, Savin, kaj, šta ću ja ustajem prvi, snim ja, šta ću ja radim non stop vani, idem ja to da vidim. I mi smo počeli te iznositi ljude, znaš. Ali ja sam počeo brojiti, ali ja volim matematiku i našto, ja volim te brojeve. Kad sam tamo izbrojao, 120 ljudi mrtvih je bilo taj dan. Brojim ja i oni ranjeni koliko ima. 67 ranjeni taj dan bilo. I to je sve postrojilo tude i kaj, ajmo, sad će u kamion pa će ovi ranjeni ići u bolnicu. Šta je bilo s ovim ranjenicima koji su navodno otišli u bolnicu? Sve je pobijano tu noć, to je sve ošlo za ovo tomoštvo. Ubijanja su nastavljena i narednu noć, 24. na 25. juli 1992. I onda sam čuo pojedinačnu paljbu, ja znam da sam nabrao neka 43 hitca. Ta 43 hitca vjerovatno su bilo posljednji metak za one koji su davali znakove života sljedeći dan. Isto se je ponovilo s tim da su ti ljudi pokupiti na jedan kamion zastavu 640. Iako su prvi logoraši u Omarsku dovođeni 26. maja 1992. godine prilikom okupacije Kozarca, Simo Drljača, načelnik Prijedorske policije,
Tek pet dana kasnije, 31. maja 1992. izdaje pismenu naredbu o formiranju logora. Aktivni policajac Željko Mejakić je postavljen za komandanta logora Omarska. Tri logorske stražarske smjene predvodili su policajci Miroslav Kvočka i njegov zamjenik Dragoljub Prcać, Mlađo Radić zvani Krkan, sa zamjenikom Milojicom Kosom zvanim Krle i Momčilo Gruban zvani Čkalja. U Omarskoj je bio ringišpil života i smrti. Dozvolu za ubijanje imao je kogod je htio. Ipak, najviše logoraša je likvidirano po naređenjima. Gestapovske isljednike predvodio je Ranko Mijić, Bajo. Isljednici Dragan Radaković, Mirko Ješić, Nenad Babić Nešo, Nenad Tomčić, Goran Nović i drugi, pod izmišljenim optužbama da su zatvoreni jer su činili pobunu i zločine nad Srbima, ispitivali su logoraše, a nakon toga stražarima davali usmene naredbe koga treba mučiti i ubiti. Nakon odlaska u Keraterm, kako ste rekli, bili ste u Omarskoj. Ono što sam ja vidio u Keratermu, bilo je strašno. Ali ono što sam vidio u Omarskoj, bilo je mnogo strašnije. Kroz prozor sam pogledao na pozadinu te zgrade, gdje je bilo veliko velik prostor, uglavnom sav je bio u travi. I gledao sam i vidio sam na dva, tri mjesta siluete. Ljudi su bili. Ja sam pitao šta se ovo dešava, ko je ove ljude natjerao da leže na ovom suncu, da ih muči i maltretira. Onda mi je jedan iskusni radnik, stari radnik službe nacionalne bezbjednosti, rekao, pošto su oni mene uglavnom zvali Pile, po mom nadimku, jel se ti praviš lud, jel si ćorav? Ja sam ga upitao u čemu je problem. Pa kaže, to su mrtvi ljudi. Kako mrtvi ljudi? Pa kaže, ubijeni su sa krova. Takmiče se određeni pripadnici, određeni formacija, oružani, ko će koga gdje pogoditi. Znate, to se kladilo u pivo. Znači, ljudski život je bio vrijednost jednog piva ili kutije cigara. Kao i Keraterm, logor Omarska je bila pod kontrolom policije. U periodu od 24. maja 1992. do prvog velikog raspuštanja Omarske, 6. augusta, je prema dosadašnjim istraživanjima ubijeno 458 osoba. U noći s 11. na 12. juli 1992. policajci i stražari su organizovali slavlje pravoslavnog praznika Petrovdana. Ispred zloglasne bijele kuće napravljena je ogromna lomača od odbačenih guma, građevinskih mašina, dampera. Natjerali su logoraše da trče oko velike vatre. Dugo su se kroz noć čuli krici, jezivi, ljudski, samrtni krici i jauci. Kad smo čuli vrisak žena, čuli smo i vrisak ljudi. U tom momentu su stražari bacali nekoliko ljudi u vatru. Taj dim od guma, a i miris od tijela čovjeka živa, to je neka poseban miris koji je jači od mirisa gume. Prema izjavama svjedoka, sutradan je kamion pun leševa odveden. Bijela kuća u Omarskoj mnogima će ostati adresa najbolnijih sjećanja. U njoj su srpski policajci logoraše prebijali do besvijesti. Čak su i stražari začepljali uši da ne slušaju krikove mučenja. Poseban vid mučenja je bio tjeranje
da po 11 sati leže na vrelom ljetnom asfaltu logorske piste. Onda se tu napolju u hodniku bili do iznemogosti i na kraju se samo čuo udarac, pucanj iz pištolja i tako te ljude su stavljali na hrpu iza te bijele kuće, a onda su i dolazili traktori i vozili u nepoznatom pravcu. Stražari u smjeni Mlađe Radića Krkana bili su najbrutalniji. Krkanova smjena ostavila je doživotne ožiljke prijedorskim logorašima. Taj dan je bijela kuća ostala prazna. Sve što je bilo u bijeloj kući pobijeno je. Možete li procijeniti ili imate li kakve podatke koliko je tijela moglo tamo biti toga jutra? Pa, cijeneći po onome što sam ja našao i koliko je nas bilo, vjerovatno oko stotinjak ljudi. Sjećate li se čija je smjena bila na dužnosti te večeri, odnosno kada ste čuli svu tu pucnjavu? Mislim da je bila Krkanova smjena. U jednom dokumentu Stanica javne bezbjednosti Prijedor traži da Mlađo Radić bude nagrađen za novčanu nagradu. Zbog, citiram, nesebično se zalagao na rasvjetljavanju dijela muslimanskih ekstremista prihvatnog centra Omarska gdje je danonoćno radio. Dakle, za masovna ubistva počinjena u Omarskoj je Stanica javne bezbjednosti Prijedor tražila da takav jedan čovjek bude nagrađen. Vozači Branko Kećim, Vlado Kobaš, Pero Mrđa i Milorad Mića Stakić najveći su čuvari tajni o broju ubijenih koje su odvezli iz Omarske. Žuti Tamić smrti je svakodnevno dovozio hranu, a odvozio ubijene logoraše. Pored bijele kuće, garaže i piste, logoraši u Omarskoj su bili smješteni u takozvanoj mujinoj sobi, u restoranu, stakleniku, malim sobama, petnaeski, elektroradioni. I pored masovnog ubijanja, iz svake od ovih prostorija je ostalo preživjelih svjedoka. Čak i iz smrtno bijele kuće. Samo iz crvene kuće nema svjedoka. Iz crvene se niko ne vrati. Sudije je najviše interesovalo po kom su kriterijumu stražari birali zatočenike koje će prozvati, pretući ili ubiti. Sistem izvođenja i sistem nestanka ljudi. Znači, tehnologija nestanka i odabira ljudi da nije bila slučajna, da se izvođeni ugledniji ljudi i bogatiji ljudi, znači elite našeg naroda. Dakle, svaki stražar je mogao tući bilo koga ili bilo koji vođa smjene je mogao odabrati, odnosno izdvojiti bilo koga. Tako je. U logoru Omarska bilo je puno očeva i sinova zajedno, ali dva slučaja koje me cijelo vrijeme mislim na njih, što imam ja sina. To kada je Meho Alić morao ići da nađe svoga sina Enu Alića i da ga dovede. I morao da sjede i da gleda kako mu ubijaju sina. A drugi slučaj, kada Suad Grozdanić, momak od 20-koju godinu, umire svom ocu na rukama Kasimu Grozdaniću. Fatalna greška Radovana Karadžića, vođe pobunjenih bosanskih Srba, bila je kada je pozvao strane novinare da posjete područje pod njegovom kontrolom, kako bi se uvjerili da tu nema nikakvih koncentracionih logora. Britanskim novinarima 5. augusta 1992. godine u Omarskoj je prikazan manji dio logoraša. Kada smo mi stigli tu, bila je neka žena koja se prezivala Balaban. Prevodila je za načelnika policije Drljaču i komandanta Mejakića. Rekli smo želimo otići u hangar jer je Karadžić rekao da možemo raditi što god želimo. Ali ona je rekla, što je vrlo važno, rekla je ne, ne. On je nama rekao da možete vidjeti ovo i ovo, ali ne to i to. Ste vidjeli djecu? Nigde. Nemojte pričati ženu, djecu nigde niste vidjeli. To su sve ljudi koji su s puškom učestvovali u borbi. Dakle, on je znao šta se dešavalo na tom stravičnom mjestu i dalje smatram da je mogao
ili isprazniti logor ili ubiti ih sve prije nego da mi tu dođemo. Nikada nećemo ni saznati. To je s njegove strane bila greška. Nekada ljudi u isto vrijeme mogu biti i inteligentni i glupi. Veći dio logoraša iz Omarske je 6. augusta 1992. prebačen na Manjaču i u Trnopolje, a u logoru su ostala 173 muškarca i 5 žena. U pratnji pripadnika zloglasnog interventnog voda policije u 15 autobusa preduzeća Autotransport Prijedor, logoraše iz Omarske su oko 11 sati ujutro povezli na Manjaču. U mjestu Mišin Han policajci su stali i ušli u kafanu na piće. Stajali su još i u Banjoj Luci kod kasarne Kozara, pa u Han Kolima. Srpski civili ih pozdravljaju, izašli su iz kuća, hoće da podijele slavlje. Gdje ste ih tolike zarobili, junaci naši? Čuje se iz mase. I na svakom zaseoku gdje je postojalo nekoliko kuća, srpskih kuća, oni su, mještani su zaustavljali te autobuse i vrištali, bacali kamenje, bacali jaja na nas i tijeli da nas biju. Ulazili u autobuse i bili koga su tijeli. Pred ulaznu kapiju logora Manjača autobusi su stigli tek nekad u noć. Vrela avgustovska noć učinila je situaciju još težom, a logorašima nisu davali vode. Izmučeni ljudi bili su prisiljeni noć provesti ispred kapije u autobusima, jer Božidar Popović, komandant logora Manjača, nije dozvolio da uđu u logor prije svitanja. Ta noć pred kapijama Manjača je najgora noć u mom životu. Vozači su namjerno upalili grijanje u autobusu, tako da je bilo oko neizdrživo unutra toplo. I pošto je vani bilo hladno, unutra toplo, imali smo, prozori su se znojili, znači kondenzacija, i mi smo lizali te prozore da bi blažili žeđ, jer smo imali kraste i nismo pili vode možda dva dana. Ja sam i tada, kao i danas, imam problema sa šećernom bolesti, dijabetičar sam u stvari. I nije bilo, nisu nam dali nikakve vode, ja sam strašno žednio i meni je bilo veoma teško, nije bilo vode, vrućina je bila nesnosna. Meni je bilo samo cilj, želja da dođem do stakla, da ližem staklo. I onako je bilo užasno, sparno. Tako da su mnogi cijedili hlače, majice, topili, kvasili usne. Mnogi su mokrili ruku i pili vlastitu mokraču. Negdje 3 sata iza ponoći 7. avgusta, Darko Mrđa i ostali policajci iz interventnog voda Prijedorske policije počeli su ubijati logoraše. Iz autobusa prozivaju one koje su dobro poznavali. Uslijedila je noć kame. Zoran Babić, Bakin, prozvao je Nezira Kraka. Odveli su ga do traktorskih prikolica gdje su ga tukli. Onda ga je Bakin nožem prvo prekrstio i usmrtio sa više uboda nožem. Policajac Boško Grabež zajedno sa Bakinim odveo je iza prikolice i Saida Babića zvanog Đuzin, gdje su ga pretukli do iznemoglosti. Nakon toga Bakin mu je zabio nož u vrat. Alo Turci, ovako mi rješavamo problem Bosne, dere se Bakin dok mu neko poljeva vodom da opere krvave ruke. A onda tišina. Prijedorski policajci, ubice, zapališe cigarete. Pepeo su otresali preko tijela svojih ubijenih komšija. 9 ljudi je ubijeno to veče. Te noći u stvari. Istog dana policajci Vladimir Šobot i Boško Grabež u policijskom vozilu Golf prate Tamić u kojem su tijela ubijenih. Stali su u naselju Karanovac u predgrađu Banje Luke, udaljenom 25 km od logora Manjača. Tijela bacaju u rijeku Vrbas.
Prijedorski logoraši doživotno će po zlu pamtiti zločince iz Omarske, Duška Tadića, Zorana Žigića Žigu, Živka Marmata Žutog, izvjesnog stražara po nadimku Karate Kid, Nedeljka Paspalja, Željka Savića, Draženka Predojevića, Milutina Popovića, Zdravka Govedaricu, Dragomira Šaponju, Nikicu Janjića, koji su po naredbi nadređenih izvršavali zločine bez pogovora. Simo Drljača 28. avgusta 1992. izvijestio je Stojana Župljanina, načelnika Centra službe bezbjednosti Banja Luka, da na području opštine Prijedor nema više logora. Tog 21. avgusta 1992. trebala je biti rutinska likvidacija civila, još jedna od mnogih koje je te 1992. izvršio interventni vod prijedorske policije. Bili su to već profesionalne ubice koji su iza sebe imali nekoliko stotina leševa civila po Prijedoru i okolini. Dušan Janković, komandir stanice policije Prijedor, u policijskom golfu predvodio je kolonu civila iz prijedorskog predgrađa Tukovi, koja se uputila do logora Trnopolje, odakle je krenuo drugi dio konvoja sa bošnjačkim civilima. Sva vozila i pratnja iz konvoja spojili su se na raskrsnici puta u Kozarcu. U 16 autobusa te nekoliko šlepera i kamiona, koje između ostalih voze Milovan Đurđević, Brane Ćopić, Nenad Stojaković, Luka Gnjatović, Vitomir Lakić, Vlado Beben, nalazilo se naguranih preko 1200 bošnjačkih civila, ali i manjeg broja bosanskih Hrvata iz opštine Prijedor. Preko Banja Luke i Skender Vakufa voze ih prema Vlašiću. Obučeni u gorčinu, nadaju se svjetlima travničke slobode. Civilima tokom vožnje srpski policajci oduzimaju novac, zlato i druge dragocjenosti. Tu se posebno ističu Željko Stojnić, Marinko Ljepoja i Željko Zec. Kad su od Prijedora odmakli oko 120 km, odmah po izlasku iz sela Imljani, zastali su na makadamskom putu kod riječice Ilomske, desne pritoke rijeke Ugar. Civilima je rečeno da izađu radi odmora i osvježenja. Komandir Dušan Janković odvaja u stranu Miroslava Paraša i Darka Mrđu i izdaje im usmeno naređenje da se izvrši razdvajanje, a potom i ubistvo dijela muškaraca iz konvoja. Miroslav Paraš je odabrao policajce koji će izvršiti strijeljanje, a Milorad Radaković, Srbo, im dijeli municiju za automatsko naoružanje. Izvršeno je razdvajanje i izvođenje muškaraca, prije svega iz autobusa koji su krenuli iz Trnopolja. Ispražnjena su dva autobusa, žene i djeca su ušli u druge autobuse koji su produžili dalje prema Vlašiću. Muškarci su prebačeni u dva autobusa. Miroslav Paraš, komandir interventnog voda, nakon 10 minuta naređuje da se autobusi zaustave. Civili su izvedeni i postrojeni iznad kanjona rijeke Ilomske na lokalitetu Korićanske stijene, udaljenom 1,5 km od Vlašićkog sela Donji Korićani. Policajac Igor Čurguz naređuje muškarcima da izađu podignute glave. Za to vrijeme su ih okruživali srpski policajci. Darko Mrđa ih je postrojio na cesti u dvije kolone. Nakon toga je naredio da dođu do ruba provalije te da kleknu. Mrđa je samo rekao: ovdje mijenjamo žive za žive, mrtve za mrtve. Kruna tog njihovog koljačkog puta je zločin na Korićanskim stijenama na planini Vlašić nad prijedorskim logorašima koji su doveženi iz logora Omarska i Trnopolja. Bez obzira dakle što im je ranije bilo rečeno da idu u razmjenu,
Tu su postrojeni i likvidirani. Dakle, samo 12 osoba je uspjelo da preživi taj masakr. Mnogo prstiju na obaraču bilo je tog dana na Koričanskim stijenama. Razum je imao slobodan dan. U postrojene civile pucaju Miroslav Paraš, Darko Mrđa, Željko Bulić, Zoran Babić Baki, Damir Ivanković Dado, Marinko Ljepoja, Ljubiša Četić, Radoslav Knežević Raša, Saša Zečević Zeka, Željko Stojnić i Milorad Škrbić Škrba. Jeste vi čitavo vrijeme tu bili sa KS1 i KS2? Da. Da li ste čuli neka dozivanja za vrijeme te buke? Pa odatle i nisam mogao baš da čuje neka dozivanja, pošto je bila velika pusnjava, bilo, čuje se kuknjava i ostalo, sve da li bilo tu dozivanja ili nešto, nisam mogao da je raspoznam. Onda su ljudi počeli sami da skaču u provaliju. Čovjek koji se nalazio iza mene, pošto smo stajali u vrsti, on me jednostavno gurnuo u provaliju. I tad se začula po nama pucnjava, paljba. Od onog trenutka kad me otac gurnuo, ja se više ne sjećam kad sam prvi put ostvario kontakt sa zemljištem. Ja sam samo osjetio 2-3 puta da se nekom brzinom prevrćem dole niz kamenje, niz strmino, pokušavam nekako kao da se lapim, da se zaustavim na toj provali. Samo sam na ta 2-3 trenutka primijetio da sam živ, ja. Nakon što su svi civili popadali u provaliju, Damir Ivanković po naređenju Darka Mrđe silazi u provaliju kako bi dokrajčio eventualno preživjele civile. A potom sa vrha litice Željko Zec baca ručne bombe na tijela ljudi koji su iz provalije jaukali. Da sam morao to da uradim, ja sam uzeo čovjeka, se pokrio sa ljudskim tijelom, preko sebe sam se zaklonio i pokušao sam da dopuzam do te stijene. To sam trenutku čuo da je neko vikao dozgo, da neko se dole miče, onda su oni zapucali, faktički da su me mrtvi čovjek spasio, ko mi ni dan danas ne znam ime. To je. 21. avgusta 1992. srpski policajci iz Prijedorskog interventnog voda postavili su lični rekord. Za pola sata na Koričanskim stijenama ubili su više od 200 ljudi. Među ubijenima bili su trojica braće, Ismet, Rifet i Šefik Hirkić iz sela Dere kod Kozarca. Ubijena su i dva brata, Edin i Emir Elezović iz Trnopolja. Jasin Fazlić iz Kozarca od sredine 70. godina prošlog stoljeća bio je novinar Kozarskog vjesnika i dopisnik zagrebačkih listova iz Bosanske Krajine. Ubijen je 21. avgusta zajedno sa bratom Mirsadom i 21-godišnji Nedžad Sivac iz Trnopolja zajedno sa bratom Edinom ubijen je na Koričanskim stijenama i to samo 16 dana nakon što je govorio pred kamerama britanskih novinara u logoru Trnopolje. Na snimcima koje su u Trnopolju zabilježili strani novinari, između ostalih vidi se Isak Kararić iz Trnopolja. Nakon njega u kadru se pojavljuje i Zijad Paratušić iz Kamičana. Obojica su okončali u provaliji Koričanskih stijena. Potpukovnik Boško Peulić, komandant 22. lake pješadijske brigade 1. krajiškog korpusa Vojske Republike Srpske, posjetio je Koričanske stijene navečer
21. avgusta 1992. i napisao vanredni izvještaj. Ovo je iz dokumenta 22. lake pješadijske brigade Vojske Republike Srpske, gdje je detaljno opisano, dakle, da su izvedeni iz konvoja iz Trnopolje i da su zaustavljeni na Korčanskim stijenama i, citiram sada, u rejonu Korčanske stijena izvela je oko 150 izbjeglica i izvršila genocid nad civilima. Simo Drljača je zločince iz interventnog voda brzo sakrio u jednoj vikendici na Kozari, a onda ih poslao na ispomoć srpskoj vojsci u napadima na Žepu, odakle će oni brzo pobjeći i vratiti se u Prijedor. Ovih dana sam imao priliku da, radeći pripremi posmrtnih ostataka žrtava sa Koričanskih stijena, da jedan slučaj ovako poseban, razmišljam o njemu evo nekoliko dana i nako me dirnuo, to je slučaj profesora Uzeira Crnića, slučaj dva učenika. Jedan ga ubija, izvodi ga iz konvoja, ubija ga, a drugi ga pronalazi u procesu ekshumacije. U februarskoj ofanzivi srpskih snaga na položaje 5. korpusa armije Republike Bosne i Hercegovine, 8. februara 1994. diverzanti 510. brigade na koti Hasin Vrh, nedaleko od sela Spahići kod Bihaća, uspjeli su ući iza srpskih linija i stupiti u borbu sa interventnim vodom stanice policije Prijedor. Tada je za svega nekoliko minuta poginulo 8 srpskih policajaca iz Prijedora. Među njima je Miroslav Paraš, komandir interventnog voda, čovjek krvavih ruku do lakata, koji je predvodio brojne zločine nad Prijedorčanima. Također, poginuo je Željko Bulić, ubica sa Koričanskih stijena. Na Hasinom vrhu ostala su i tijela policajaca Dragoslava Plavšića, Predraga Kalinića, Mišela Nikića, Draška Tramošljanina, Darka Prline i Milenka Šormaza. Preživio je samo Vojislav Kondić, koji će kasnije biti razmijenjen. Britanski specijalci sastava SFORA u akciji nazvanoj Tango 10. jula 1997. na jezeru Gradina kod Prijedora, u akciji hapšenja i privođenja u Haag, ubili su Simu Drljaču, bivšeg načelnika srpske policije u Prijedoru. Drljača je otvorio vatru na britanske vojnike i sve je bilo gotovo za 15 minuta. Operacija Tango je izvršena po nalogu Georgea Julvana, glavnog komandanta snaga NATO u Europi. Volio je, kažu u Prijedoru, reći kako neće živ u Haag. Ipak, glavnokomandujući prijedorskim zločincima je završio na mjestu svojih zločina. Ubijen je na jezeru Gradina, svega 3 km od logora smrti Omarska. Drljača je sahranjen uz najviše počasti na srpskom pravoslavnom groblju Sveti Pantelija u Banja Luci. Prijedorski srpski policajci ubili su 95% svojih prijeratnih kolega. Navešću vam jedan dokument, dakle, raspored rada za 18. maj 1991. stanca milicije Prijedor 1992. godine je ubijeno samo sa ovog spiska 11 bivših policajaca bošnjačke nacionalnosti. Ja se sjećam da je, mislim da se zove čovjek Drago, katolik je negdje iz Ljubije ili već, i Fikret koji su čak potpisali lojalnost Ministarstvu unutrašnjih poslova tada Republike Srpske ili srpskim vlastima. Međutim, jednog dana su znači dovedeni potpuno bez opasača, bez ičeg u policijskim uniformama, čizmama. U toku noći su izvedeni. Drago nije preživio tu noć, umro je u teškim mukama.
Moj rođak i komšija bio je policajac u Prijedoru, Mirhad Mrkalj. Ubijen je nedaleko od svoje porodične kuće. U toj, kao što sam rekla, akciji u Bišćanima bilo je i policajaca koji su radili s njim u policijskoj stanici u Prijedoru, međutim, niko od njih nije ni pokušao da ga zaštiti i da spriječi njegovo ubijstvo. Za zločine počinjene u logorima na području Prijedora, Međunarodni krivični sud za bivšu Jugoslaviju u Hagu osudio je 10 pripadnika Prijedorske policije na 111 godina zatvora. Za zločine u Keratermu osuđeni su Duško Sikirica na 15, Damir Došen Kajin na 5, Dragan Kolundžija na 3 godine, Zoran Žigić na 25, Predrag Banović Čupo na 8 godina. Mlađo Radić Krkan osuđen je na 20, Miroslav Kvočka na 7, Dragoljub Prcać na 5, a Milojica Kos na 6 godina zatvora za zlo u Omarskoj. Darko Mrđa za zločin na Koričanskim stijenama u Hagu je 2004. osuđen na 17 godina. Ja sam učestvovao u razdvajanju i ubijanju tih nedužnih ljudi. Ja znam da porodice ljudi koji su izgubili život 21.8.1992. godine u meni gledaju ubicu i da im je moje izvinjenje neiskreno. Pred sudom Bosne i Hercegovine za logor Omarska osuđeni su Željko Mejakić na 21, Momčilo Gruban na 7, Dušan Fruštar na 9 i Duško Knežević Duća na 31 godinu zatvora. Ali ono što je bitno, niko od njih ne negira počinjene zločine u Omarskoj. Na prvim komemoracijama koje je od 2002. godine organizovalo udruženje Prijedorčanki Izvor, čitana su imena ubica policajaca iz interventnog voda. Jedan od prozvanih je bio i šef saobraćajne službe u policiji Saša Zečević. On je svoje ime slušao na Koričanskim stijenama, gdje je došao kao pripadnik policijskog obezbjeđenja. Kasnije će biti uhapšen u policijskoj uniformi i osuđen za zločin na Koričanskim stijenama. Sud Bosne i Hercegovine osudio je Damira Ivankovića na 14, Gordana Đurića na 8, Ljubišu Četića na 13, Zorana Babića na 22, Milorada Škrbića na 21, Dušana Jankovića na 21, Željka Stojnića na 15, Sašu Zečevića, Marinka Ljepojan i Radoslava Kneževića na 23 godine zatvora za zločin na Koričanskim stijenama. Sud je izvan svake razumne sumnje zaključio da su Zoran Babić, Milorad Škrbić i Željko Stojnić izvršili djela koja im se stavljaju na teret. I to prije svega da su kao neposredni izvršioci sudjelovali u pogubljenju najmanje 150 muškaraca civila, a da je optuženi Dušan Janković kao najviše rangirani radnik milicije u konvoju izdao naredbe za ubijanje, a potom se udaljio sa mjesta razdvajanja. Nakon odležanog dijela haške presude, Darku Mrđu sud Bosne i Hercegovine osudio je za zločine nad logorašima pred logorom Manjača i ubistva prijedorskih Bošnjaka u mjestima Sredice i Tukovi na 20 godina zatvora. Zoran Babić Bakin, pored zločina na Koričanskim stijenama, osuđen je pred sudom Bosne i Hercegovine i za zločine pred logorom Manjača i ubistva pred džamijom u Čarakovu. Sve kazne su mu objedinjene u jednu od 35 godina zatvora. Nije mi poznato da ima bilo gdje u Bosni i Hercegovini da su pripadnici jednog takvog, jedne takve formacije policijske osuđeni na toliko godina i da je toliko pripadnika te jedinice osuđeno. Priča o prijedorskim ulicama sretnih dana okončana je 1992. i to u logorima smrti, na mjestima egzekucija, u masovnim grobnicama. Okončana je i tamo gdje pod nebom glasne tišine nema ni jedne oznake da je u ovom gradu izvršen veliki zločin sa svim bojama genocida. Gradu koji je na neodređeno postao grad zločinaca i kojem će teško neko taj status oduzeti. Na području općine Prijedor
posmrtne ostatke ubijenih Bošnjaka pronašli smo na 489 mjesta. Kad govorimo o prostoru Bosanske Krajine, onda možemo govoriti o više od 1000 mjesta na kojima su pronađeni posmrtni ostaci ubijenih. Tačno su se znali nosioci procesa, ljudi koji su bili zaduženi da određene stvari odrađuju. Oni su to odrađivali, bili su lojalni sistemu. Ljudi su bili od zadatka. Broj ubijenih i odnosno broj počinjenih ratnih zločina na području opštine Prijedor ipak govori u prilog tome da je najveći broj zločina počinjen od strane policijskih struktura stanice javne bezbjednosti Prijedor. Na osnovu presude protiv Miroslava Kvočke i drugih pred Haškim tribunalom je jasno pokazano, jasno je dokazano zapravo da u Prijedoru nije bilo ratnih dejstava, nego isključivo vođen rat protiv civilnog bošnjačkog i hrvatskog stanovništva. To govore i druge presude. Pripadnici srpske policije od proljeća 1992. počinili su brojne zločine na prostoru većine okupiranih opština u Bosni i Hercegovini. Njihovi krvavi tragovi neizbrisivo stoje u Bijeljini, Janji, Zvorniku, Bratuncu, Vlasenici, Višegradu, Fočine, Vesinju, okupiranim sarajevskim opštinama, Doboju, Brčkom, Bosanskom Šamcu, Tesliću, Kotor Varoši, Jajcu, Donjem, Vakufu, u dolini rijeke Sane. Najveći broj zločina u tajnosti bez svjedoka nad civilnim bošnjačkim stanovništvom iz Bijeljine i Janje izvršili su pripadnici srpske policije. Šta su srpski policajci radili u mračno doba 1992. u Semberiji, otkriva Predrag Ješurić, načelnik stanice policije Bijeljina, uoči i na početku agresije na Republiku Bosnu i Hercegovinu. U intervju u Sim novinama u broju od decembra 1993. uredniku Peri Simiću Ješurić govori o važnoj ulozi koju je policija pod njegovim vojstvom imala u pripremi i početku rata. Mnogi naši poslovi su odrađeni pod velom tajni, između ostalog, kaže Ješurić. U bijeljinskom naselju Bukreš sretno su živjeli porodice Sejmenovića, Sarajlića i Malagića. Pod tim crijepovima lijepo se sanjalo, sve do godine velikog zla. U noći s 24. na 25. septembar 1992. u tri kuće u naselju Bukreš upali su pripadnici specijalne jedinice Pahuljice Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srpske. Ta jedinica je primala naredbe isključivo od ministra policije Miće Stanišića i njegovog zamjenika Tome Kovača. Sa spavanja su u kamion potrpali 22 bošnjačkih civila, od toga 7 djece i 8 žena, od kojih su 4 bile starije od 60 godina. Sve njih su izbacili iz kamiona na obali Drine u selu Balatun i pobili. Tijela su kasnije u rijeku smrti pobacali Srbi koji žive nedaleko od mjesta zločina. Posmrtni ostaci ubijenih pod NN oznakama pronađeni su na grobljima u Srbiji, u Šapcu i Sremskoj Mitrovici. Ti Sarajlići su poznati kao ljudi koji su bili dobrovoljni davaoci krvi. I Sarajlić koji je ostao bez svoje djece je dao mojoj majici pred rat krv. To je bila dodatna moja obaveza da tražim te zločince. Ja sam njih našao i sve sam ih pobrojao. A kad su nestale bošnjačke porodice iz kuća u Bukrešu, na vrata su zakačena obavještenja koja glase: kuća izuzeta za potrebe radnika Ministarstva unutrašnjih poslova s pečatom i potpisom. Komandir specijalne jedinice Pahuljice Dušan Malović ubijen je 1994. u mafijaškom obračunu u Beogradu. Prikrivanje tog zločina je bilo sistematski i svi koji su bili vlast u Bijeljini su ga prikrivali. Tomislav Kovač je naredbodavac ovog zločina.
Masarajlićima, Sejmenovićima i Malagićima. O tom zločinu se sve zna, već godinama. Ja sam 2007. godine u knjizi objavio imena svih koji su učestvovali, uključujući imena ubica. Tutnjali su i prije vjetrovi rata nad Vlasenicom i ljude odnosili, ali nikada masovno kao tokom ljeta prve krvave bosanske godine. U Vlasenici je 1992. ubijeno 2450 bošnjačkih civila. Prema riječima policajca Predraga Bastaha Cara, osuđenog ratnog zločinca, najodgovorniji za zločine u ovom gradu su braća Stanići, Milenko, predsjednik Srpskog kriznog štaba i Radenko, komandir policijske stanice Vlasenica, te Mane Đurić, načelnik policijske stanice. Vlasenički horor uglavnom je predvođen preko specijalnog voda policije kojim je komandovao današnji načelnik Vlaseničke opštine Miroslav Mićo Kraljević. Srpski policajci u Vlasenici u ljeto 1992. ubili su sedmoricu braće Efendića, Saliha, Šukriju, Hasu, Ahmu, Hilmu, Osmu i Salku. Hasma Efendić, supruga ubijenog Hilme, neprolazno će pamtiti zlo svojih najbližih komšija. U prvoj polovini jula sudbina je po njenoj duši čilim tuge prostrla. Nedaleko od porodične kuće u naselju Piskavice zarobili su joj supruga Hilmu i djeverove Hasu i Ahmu. Pod nerazjašnjenim okolnostima 10. jula 1992. u naselju Kula kod Vlasenice, prilikom pljačkanja bošnjačke imovine, poginuo je srpski policajac Dragoljub Stojišić Kalimero. Zbog njegove pogibije, specijalni vod Vlaseničke policije izvršio je odmazdu ubivši više od 100 bošnjaka. Miće Kraljevića, vojska koja je bila, on je to naredio, svi da igdje ima neko od muslimana, od Balija, kupte i sve strijeljajte, jer poginuo je Karamil. U namjeri da sazna šta se desilo njenom mužu i djeverovima, Hasma je krenula kod najbližih komšija Zorana Obrenovića Maljića, Zorana i Sime Stupara, koji su bili pripadnici specijalnog voda policije Miće Kraljevića. Kad je došla do kuće Zorana Obrenovića Maljića, njegova baba je odmah zakukala. Starica joj je otkrila da je na obližnjem igralištu u Piskavicama ubijena grupa bošnjaka, među kojima su bila i trojica braće Efendića. Ona mene ovako uze iza ramena i kaže: ne idi dalje, kako ćeš ići tamo, tamo se pobijeni. Ja sam krenula kad sam došla tu na igralište. Neko ih je skupio na jednu kamaru, pokrio ih je nekom dekom i ono. Obrenovići su bili prve komšije Efendića, a Zoran je nadimak Maljić dobio tih dana jer je zarobljene bošnjake često ubijao maljem. Hasma je bila svjedok kad su Zoran Obrenović Maljić i Slađan Pajić iz porodične kafane u Vlasenici odveli njenog najstarijeg djevera Saliha u vozilu Lada. Rekli su da će Salih samo dati izjavu. Odvezli su ga prema Sušici, gdje će ga nakon nekoliko minuta kasnije i ubiti. Dodao je nama ključeve, kaže, sad ću ja se vratiti, kaže, evo nešto za oko, kaže da moram dati neku izjavu dole u MUP. Rekao, ni ćeš se vratiti, ni ćeš dati izjavu. Zna, rekao, za oko šta radi. Zorana Obrenovića Maljića i Slađana Pajića krije država Srbija. Salih Efendić je svog ubicu Maljića još kao malog dječaka posebno pazio. I njegovih ostalih 6 ubijene braće s posebnom toplinom su se odnosili prema svojim komšijama, kasnije zločincima, Simi i Zoranu Stuparu. Djeca igračke im kupovala. Šta dalje da kažeš? Hoće hoće da ti kažem, Zoran, on hoće Salu na traktor više trči nego ova ostala djeca. S
jeste u par. Cimo mi je jednom rekao dobar dan, maršnula sam ga. Komšija, kakav komšija, šta? Snage vojske Jugoslavije 7. maja 1992. godine okupirale su ključ i postavile scenu za izvršenje genocida nad Bošnjacima ovog grada. Vinko Kondić, načelnik stanice javne bezbjednosti Ključ, izabran je za ključnu osobu sprovođenja genocidnog plana. Od 27. maja do 5. juna izvršeno je nekoliko teških masovnih ubistava. Recimo 1. juna u selu Prhovo ubijeno je 60 Bošnjaka različite spolne strukture, različite starosti. Istovremeno 1. juna u večernjim satima u selu Velagić u osnovnoj školi ubijeno je 86 Bošnjaka, a nakon toga u narednim danima ubijeno je još nekoliko desetaka u Velagićima i susjednom selu Pudin Han. Jako brzo nakon izvršenja ovog zločina na licu mjesta pojavio se Vinko Kondić i potpukovnik Ina Vukašević. Oni su naredili vojnicima da iz šumskog preduzeća dovezu dozer, bager, i naredili su da isto preduzeće pošalje, to je preduzeće na Laništu, da pošalje kamione. U toku noći odvezeni su svi leševi ispred škole u šumu prema Gornjem Budelju i uvali pored pruge su nabacani i bager, taj dozer, je zaravno teren. Strah je već uveliko bio zaveo strogi policijski sat u selima oko Sanice. Pripadnici srpske policije u sadjejstvu sa 17. lakom pješadijskom brigadom Vojske Republike Srpske 10. jula 1992. ubili su više od 260 bošnjačkih civila u selu Biljani. Tom prilikom svi zatečeni muškarci privedeni su u prostorije osnovne škole u Donjim Biljanima. Jedan broj muškaraca je potrpan u autobuse, odvezen u nepoznatom pravcu i ubijen. Gotovo da su u jednom trenu nestali Biljani. Na Laništu su zločinci u duboku jamu bacili 188 tijela civila iz Biljana. U polju bijelih nišana Šemso Džaferagić stoji pored ubijene porodice. Tišinu remeti tek cvrkut ptica. Ostario je unaprijed. Svaki dan ko nezvan gost, pred oči mu dolazi prošlost. Do tog julskog petka 1992. živio je u rodnoj kući s ocem Mehmedom, suprugom Besimom, sinom Almirom od 4,5 godine i kćerkom Amilom od 4 mjeseca, te sestrom Lejlom Sinanović i njenom 17-godišnjom kćerkom Azro. Svi su ubijeni, kao i njegov brat Nail Džaferagić, koji je živio u Prijedoru i zadesio se tada u Biljanima. Niko nije baš slutio takvom uništenju nedužnog naroda na spavanju u Vijeni. Najviše je ubijeno gore na oko moje kuće, uz ovaj put, iza ovdje kuća, i najvjerovatnije ubijano i gore na grobnici, direktno pa su bacani. Zapisnik sa obdukcije, strana 70, leš broj 172, Amila Džaferagić, kći Šemse, rođena 29. februara 1992. godine u Biljanima, Ključ. Prepoznata po ocu Šemsi, nađeni predmeti, jedna bijela i jedna plava dječija cucla duda. U zapisniku dalje piše, likvidirana pucnjem u glavu. Ne mogu shvatiti jednog ubicu da ubije dijete 3 mjeseca, to stvarno treba
umove i psihologe i sociologe, opet ponavljam, da ispita da li su ti ljudi normalni ili nisu. Profesor historije Omer Filipović je bio najveći bošnjački autoritet u Ključu. Njegov najbolji prijatelj je bio Vinko Kondić. Dok se nalazi u Pudinom Hanu, srpski policajci su prijetili da će pobiti sve bošnjačke civile ako se Omer ne preda. Zbog toga, 30. maja 1992. Omer se i odlučio lično predati Vinku, koji će ga poslati u smrt. Vinko Kondić je iz jednog pasivnijeg zabačenog ključkog sela Donje Snagovo. Otac ove dvojice Filipovića je podržavao to prijateljstvo i kroz nekoliko godina se stvorila tolika ljubav između njih da je otac Filipovića dao komad svoje zemlje Vinku da napravi sebi kuću, da se ne vraća u selo. Nakon mučenja u policijskoj stanici u Ključu, Kondić je Omera transportovao u Staru Gradišku, odakle će biti prebačen u logor na Manjači. 28. jula 1992. u logoru Manjača, pred očima više stotina svjedoka logoraša, Omer Filipović je brutalno ubijen sa svojim prijateljem Esadom Benderom. Vinko Kondić, prvi čovjek srpske policije u Ključu i predvodnik genocida nad svojim prijateljima i komšijama, nije dočekao presudu. Suđenje pred sudom Bosne i Hercegovine je obustavljeno 2010. jer je obolio od Parkinsonove bolesti. Umro je u Bijeljini početkom novembra 2018. Stevan Todorović Stiv, načelnik policije u Bosanskom Šamcu, priznao je zločin i osuđen na 10 godina zatvora pred Međunarodnim krivičnim sudom za bivšu Jugoslaviju u Hagu. Pod njegovom komandom srpska policija je od 17. aprila 1992. rukovodila zarobljeničkim logorima gdje su zatvorenici Bošnjaci i bosanski Hrvati ubijani, tučeni, mučeni i seksualno zlostavljani. I te 92. godine bio sam svjestan da su Hrvati i muslimani nažalost mnogo patili. Zbog toga se istinski duboko kajem. Svakodnevno se Bogu molim da mi oprosti grijeh. Poslije odsluženja 2/3 kazne, pušten je na slobodu 2005. Po puštanju iz španskog zatvora u avgustu 2006. izvršio je samoubistvo u svojoj kući u selu Donja Slatina kod Bosanskog Šamca. Pucao je sebi u glavu iz pištolja kalibra 7,65 mm. Prije samoubistva žalio se da ne može da nađe posao, da ga ljudi nazivaju monstrumom, te da ne može da prehranjuje majku i sebe. Srebrenica, grad lijepog imena i bolnih uspomena. Od 11. jula 1995. vrijeme u Srebrenici je stalo. Prema naredbi Tomislava Tome Kovača, komandanta štaba policijskih snaga Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srpske broj 64/95 od 10. jula 1995. godine, 11. jula u rejon Srebrenice upućena je samostalna jedinica MUP-a, u čiji sastav ulaze drugi specijalni odred policije iz Šekovića, prva četa posebne jedinice policije Centra javne bezbjednosti Zvornik, mješovita četa združenih snaga MUP-a Republike Srpske Krajine, Srbije i Republike Srpske i četa iz kampa za obuku na Jahorini. Za komandanta je postavljen Ljubiša Borovčanin, koji je do tada bio zamjenik Gorana Sarića, komandanta specijalne brigade policije Republike Srpske. Dan nakon okupacije Srebrenice u Potočarima se pojavio general Ratko Mladić, komandant glavnog štaba vojske Republike Srpske, u pratnji specijalne brigade policije MUP-a Republike Srpske. Specijalci Centra za obuku Jahorina specijalne brigade policije u Potočarima vrše prve likvidacije zatočenih Bošnjaka, počinje i odvajanje muškaraca i dječaka od njihovih porodica,
čime rukovode komandant Duško Jević Staljin i komandir prve čete Mendeljev Đurić. Čuo sam da je gospodin Nikolić izjavio da sam ja koordinirao odvajanje ljudi u Potočarima zajedno sa njim. Ja odgovorno tvrdim da nisam. Did you ever see any men separated from their families in the crowd in Potočari while you were there on the 12th of July? How come you're smiling? Pa znate, prošlo je 8 godina od tih događaja i čovjek pokušava da se sjeti svake sitnice, ne može se sjetiti. A zna da, ja lično znam da sam radio jednu normalnu korisnu stvar. Hajde redom, tamo za njim. Ne, vi lijevo. Ajmo kloni, ja nemoj gužba tako, lijevo tu. Muškaraca je bilo, ali ja nisam provjeravao ko je vojno sposoban, a ko je ne, nisam ih zagledao na takav način. Bili su mi svi isti. Imali ste utisak da obavljate koristan i potreban posao, zar ne? Ja sam imao utisak da obavljam vrlo, vrlo častan posao. Uzemna služba radi i pokriveni su svi vitalni objekti. Raportira policajac Milisav Gavrić. Milisav Gavrić, zamjenik komandira policijske stanice Srebrenica, 12. i 13. jula 1995. u Potočarima učestvuje u izdvajanju muškaraca iz grupe civila, od kada se većini gubi svaki trag. Odveo je prvo jednog pravnika Aziza Mujića, posle toga je odveo Ekrema Džilovića, jednog koji je bio glavni šef za katastar u Srebrenici, i tako mnogi drugi. Nermijen Nerko Subašić imao je nepunu 21 godinu. Bio je od djetinjstva dobar drug sa sinom Milisava Gavrića. Nerminova majka Munira nije mogla ni u snu pomisliti da će joj dugogodišnji komšija dijete odvesti u smrt. Ostala su joj samo sjećanja ko kusur od sretnih godina. I on je sa jednim vojnikom iz Holandije otišao i izveo moje dijete. A on je meni rekao, mama, kaže, ne znam, negdje me vode, nemoj se sikirati, bit će sve u redu. Evo, u redu je da je moj sin odveden iz Potočara, da je ubijen 13. u Kravici, imam spisak gdje je ubijen, i da sam našla dvije male kosti. Milisav Gavrić je 12. jula 1995. godine u Srebrenici učestvovao i pomagao u prisilnom nestanku bošnjačkih civila koji su bili smješteni u jednoj kući. Danas se Milisav Gavrić krije u Srbiji i ponekad pojavljuje kao učesnik reality emisija na TV Happy iz Zemuna. Juli je, a u ljudima zima. U očima teški mrak i neizvjesnost. Po podrinjskim poljima nema ničeg osim smrti. Srpske snage smještene na cesti Bratunac-Konjević-Polje-Milić 13. jula 1995. godine blokirale su oko 8000 Bošnjaka iz presječene kolone koja iz Srebrenice ide prema Tuzli. Beogradski novinar Zoran Petrović Piroćanac pali kameru. Jedini ima privilegiju da snima masovnu predaju hiljada Srebreničana srpskim vojnicima i policajcima na jednoj poljani kod sela Sandići. Tu privilegiju mu je omogućio Ljubomir Borovčanin. Ajte, momci, zviste, momci! Zvornička policija kojom komanduje Dragomir Vasić raspoređena je od Sandića preko Lolića prema Konjević polju, dok su od Sandića prema Kravici raspoređeni pripadnici specijalne brigade policije.
Ovo. Now, Mr. Husic, you described in part of your answer that you surrendered because you could hear Bosnian Serbs calling you down to surrender. Is that correct? Ne samo zato što smo čuli da kako nas oni pozivaju da se predamo, nego smo vidjeli UNPROFOR dole. Nadali smo se da nas neće moći baš tu poubijati zbog UNPROFORa. Saliha Osmanović sa mužem Ramom i sinovima Nerminom Jedinom sretno je do 1992. živjela u selu Dobrak kod Skelana. Nakon srpske okupacije područja Skelana 8. maja 1992. i brojnih zločina nad Bošnjacima u srebreničkim selima pored Drine, porodica Osmanović se skrasila u Srebrenici, gdje će boraviti do jula kobne 1995. Saliha je ponovo u Dobraku, a nema ni Rame, ni Nermina, niti najmlađeg Edina. Mlađeg sina Edina ubila je granata Vojske Republike Srpske u četvrtak 6. jula 1995. prvog dana srpske vojne operacije na Srebrenicu. Imao je 18 godina. Međutim, on je ukopat u kazanima, ali po noći. Nermine! Na vjerovatno najpoznatijem video snimku koji je snimio Zoran Petrović Piroćanac 13. jula 1995. u 16 sati i 6 minuta Salihin muž Ramo u sandićima doziva sina Nermina da se preda srpskim policajcima sa srebreničkim muškarcima koji su se nalazili u obližnjoj šumi. Moj svekar i toga Kemi otac, to su braća. I on mi je pričao, Ramo je kaže otišao malo dole da izvidi kući da prođu. A Nermin rekao, babo, ja kaže neću njima u ruke. Bite vi tu na jednoj kaže livadi, bite vi, kiša je udarila, bite vi tu sam da je obiđi. Hvala Bogu, on otišao. Nakon zarobljavanja u sandićima i Ramu i Nermina, pripadnici specijalne jedinice MUP-a Republike Srpske strijeljali su u obližnjoj zadruzi u Kravici. Ukopani su u Potočarima 11. jula 2009. Ahmet Hrustanović imao je 6 godina kada je sa sestrom i trudnom majkom konvojima UNPROFOR-a iz opkoljene Srebrenice 1993. otišao za Tuzlu. Otac Rifet sa ostalom rodbinom je ostao. Ahmedovog oca Rifeta i Amidžu Hazima neko je 1994. fotografisao u Srebrenici. Oni Amidža su bili na toj slici, poslali su nam. To je jedina slika koju sam doskoro imao od babe. Dugo je Ahmed čekao da se neko od njegovih pojavi nakon jula 1995. A onda je na televiziji vidio snimak snimljen 13. jula 1995. u Sandićima, na kojem je prepoznao oca Rifeta i Amidžu Hazima. Za razliku od one fotografije iz 1994. opet su jedan do drugog, samo su ovaj put zamijenili strane. On nosi sa desne strane, ovako ovom rukom nosi svoga brata Hajrudina, a s lijeve njegove strane je njegov drugi brat Hazim. Oni nosi, dakle, dvojica braći nosi svog trećeg brata. Tu su uhapšeni, ubijeni su u Kravici među 1200 drugih ili više ljudi. Emir Bektić imao je 16 godina kada je zajedno sa ocem oko ponoći 12. na 13. juli 1995. zarobljen u prvoj zasjedi. Emir je u očevom krilu zaspao od umora i kad se probudio, više nije bilo ni njegovog oca, a ni ostalih ljudi iz kolone. Ostaće mu zauvijek misterija šta se desilo.
Lutajući šumom, pronašao je Amidžu Sakiba i dvojicu Amidžića. Nedugo nakon susreta s Amidžom, srpska vojska na lokalitetu Kameničkih brda ponovo ih je zarobila. Emir se sjeća srpskog komandanta koji je rekao da će pustiti par dječaka uzrasta do 15 godina. Prethodno su zaustavili konvoj autobusa koji su provozili žene i djecu iz Potočara. Emir je ulaskom u autobus uspio preživjeti. Moj amđa mi u jednom trenutku rekao: Emire, hajde, idi. Ja nisam vidio kada je moj Amidžić ustao. U jednom trenutku sam ustao i taj njihov komandant me pogledao oči u oči i rekao mi je da idem. Pretpostavlja se da je ta grupa ljudi među kojima je moj Amidža i Amidžić nedugo nakon mog odlaska odvedena u magacin Kravice i da su tu ubijene. Na fotografiji nepoznatog autora 13. jula 1995. u Sandićima vidi se i predaja četvorice Bošnjaka, Samira Krđića, Rašida Sulejmanovića, Nezira Bektića i Kemala Gabeljića. Pokazivanju Samira Krđića, jedino koji je uspio preživjeti, prvo su mučeni u kući koja se vidi na fotografiji, a nekoliko sati kasnije su trojica ubijena u zemljoradničkoj zadruzi Kravica. Na ovoj fotografiji se vidi moj Amidža Nezir sa meni nepoznatim ljudima. On je sa podignutim rukama, oni su zarobljeni. Dragomir Vasić, načelnik Centra službe javne bezbjednosti Zvornik, u depeši ministru MUP-a Republike Srpske 13. jula 1995. navodi da je nakon sastanka sa generalom Ratkom Mladićem MUP Republike Srpske preuzeo zadatke od Vojske Republike Srpske, da je blokirao i likvidirao 8.000 muslimana u šumi oko Konjević polja i da taj posao obavljaju samo jedinice MUP-a. Specijalci MUP-a Republike Srpske, više od 1000 zarobljenih Bošnjaka u autobusima i pješke u koloni sa područja Sandića sprovode u kilometar udaljenu Kravicu. Petak, 13. juli 1995. Blizu je 18 sati. Počinju masovna ubijanja u skladištu zemljoradničke zadruge Kravica. Prvu i najkrvoločniju fazu ubijanja izvršavaju pripadnici drugog odreda Šekovići specijalne brigade policije MUP-a Republike Srpske. Specijalac Mirko Milanović prvi je iz mitraljeza M84 otvorio vatru i pucao po zarobljenim Bošnjacima. Milenko Trifunović Ćop, komandir 3. voda Skelani i sastava drugog odreda Šekovići, zajedno sa specijalcima Aleksandrom Radovanovićem i Petrom Mitrovićem, pucaju iz automatskih pušaka u zarobljenike. Specijalci, policajci Brano Đinić Ćupo i Radomir Vuković Vojvoda bacaju na njih ručne bombe, dok Slobodan Jakovljević i Branislav Medan zauzimaju položaj sa stražnje strane skladišta i sprječavaju bjekstvo zarobljenih kroz prozore. Željko Ivanović iza zgrade skladišta pucanjem ubija dio zarobljenika koji su pokušali da pobjegnu. Pred zadrugu u Kravici došao je i komandant Ljubomir Borovčanin. Did you hear automatic weapon fire? Da li ste sad čuli paljbu iz automatskog naoružanja? Da. What did you do to help those people? Šta ste učinili da biste tim ljudima pomogli? Očigledno da ovim ljudima više nije bilo pomoći. Vi kao policajac, neko ko je dobio potrebno obrazovanje u vezi sa ženevskim konvencijama, jasno vam je da ste imali zadatak da zaštitite sve zarobljenike koji su se nalazili u tom prostoru. Generalno da.
but not these in particular? Ali ne ove zarobljenike, ne ove konkretne zarobljenike. Nisam na to mislio. Znači, generalna obaveza je da neko ko u posjedu ima zarobljenike, u bilo kom statusu ima obavezu da ih štiti. Srpski specijalac Neđo Jovičić vozi automobil u kojem na mjestu suvozača sjedi komandant Ljubomir Borovčanin. Sa sjedišta iza Borovčanina novinar Zoran Petrović Piroćanac snimio je kratki kadar gomile tijela ubijenih Bošnjaka ispred zadruge u Kravici. Ja uopšte nisam znao da čovjek koji je bio sa nama pozadi, koji je sjedio iza mene, Piroćanac, da on to snima. A ovaj snimak koji ste vi pustili, ja sam taj snimak, ja uopšte nisam znao da postoji bilo kakav snimak. Ja sam taj snimak vidio tek posle par mjeseci na televiziji. Hakija Huseinović iz Sućeske kod Srebrenice jedan je od nekoliko Bošnjaka koji su uspjeli preživjeti strijeljanje u Kravici. Svakim novim razgovorom o tom krvavom 13. julu ponovo bude strijeljan. Posle jedan počeo vikati, Adila vode, morao je biti onaj Medo što je radio na brdima u poljoprivrednom. Adila vode. Oni su zašli po skladištu. Provjerite ima li živije. Udarite kundakom među plečke. Ja se nisam misu. Mrak. Kad je pokrite mrtve sijenom, za večeras je dosti. Do mraka je ubijeno oko 1000 Bošnjaka. Na večer je došlo do smjene ubica. Autobusom iz škole u Bjelovcu kod Bratunca, predvođeni komandantom Duškom Jevićem Staljinom i komandirom prve čete Mendeljevom Đurićem Manetom, u večernjim satima dio srpskih specijalaca iz Centra za obuku Jahorina dolazi pred hangar zadruge, gdje se smjenjuju sa pripadnicima drugog odreda Šekovići specijalne brigade policije. U subotu ujutru 14. jula 1995. Nedeljko Milidragović, poznat po nadimku Neđo Kasapin, komandir drugog voda prve čete Centra za obuku Jahorina specijalne brigade policije MUP-a Republike Srpske, zajedno sa Aleksom Goljaninom, poziva ljude koji nisu bili pobijeni u prvom valu ubijanja da izađu iz hangara. Ajte ljudi, neće vam niko ništa. One budale što su sinoć pucale smo otjerali. Kad su izmrcvareni ljudi izašli iz skladišta, dali su im vode, a onda im naredili da stanu u četiri vrste. Ispred formiranog stroja specijalaca u par navrata prošao je komandant Duško Jević Staljin. Nedeljko Milidragović laganim hodom prilazi i daje puškomitraljez specijalcu Božidaru Kuvelji. Gleda ga direktno u oči i kaže: pucaj Božo, ko zna hoćeš li imati ovakvu priliku više. Kuvelja postupa po naređenju. U ubijanju mu se pridružuju Zoran Kušić, Milivoje Batinica, Dragomir Parović, Aleksandar Dačević, Boro Miletić, Jovan Petrović. Pucaju i Aleksa Golijanin, Milivoje Čirković i Vidoslav Vasić. Napravi pauzu, odmore se pa ponovo uđu unutra i onda pucaju koliko im je želja. Onda kad to prekinu, onda samo seriju bombe bacaju kroz prozor, kroz ulaze ti. Samo bombe. Za vrijeme strijeljanja cestom pored skladišta u Kravici prolazi Tomo Kovač, tada vršilac dužnosti ministra unutrašnjih poslova. Samo je pozdravio specijalce i produžio dalje. U zemljoradničkoj zadruzi Kravica u poslijepodnevnim satima 13. i jutarnjim satima 14. jula 1995. po podacima Međunarodnog krivičnog suda za bivšu Jugoslaviju u Hagu, pripadnici specijalne brigade policije MUP-a Republike Srpske ubili su 1374 bošnjačka muškarca i dječaka. Među njima i 22-godišnjeg Kadriju Musića iz Gornje Bukovice sa područja opštine Milić. Ostaće zapisan u istoriji ljudskog roda.
kao slučaj jednog mladića od 22 godine streljanog u Kravici. Čiji posmrtni ostaci su nađeni u 5 različitih masovnih grobnica i to svega njegovih 7 kosti, uključujući one sitne fragmente jedne šake, na udaljenosti međusobno je 32 km. Po povratku Šekovića iz Kravice, specijalci iz drugog odreda specijalne brigade policije proslavili su učešće u genocidu. Postoje svjedoci da su, na primjer, 95. nakon ubijanja Srebreničana, policija, specijalci, odsjedali u kafani, nekad smo mi zvali Šehina kafana, to je Šehić, neki gospodin Zvornički koji je imao taj restoran prepoznati i oni su protjerani, naravno, i tu su onda zauzeli ti lokalni kriminalci, da su tu usjedili. Uvečeri proslavljali ubistva i prepričavala se priča kako je ko gledao, kako je ko izdisao, to je nevjerovato. I svi ti koji su učestvovali kasnije su nagrađeni ljetovanjem na Crnogorskom primorju, na prostoru Budve i ne znam gdje još. To imaju zapisi to. Ljubomir Borovčanin, zamjenik komandanta specijalne brigade policije Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srpske, za kojeg u Olovu, gdje je živio do početka agresije na Bosnu, komšije Bošnjaci kažu da je bio dobri i fino vaspitani momak, pred Međunarodnim krivičnim sudom za bivšu Jugoslaviju u Hagu osuđen je 2010. godine. Pretresno vijeće vas osuđuje na jedinstvenu kaznu zatvora u trajanju od 17 godina. Pripadnici drugog specijalnog odreda Šeković i specijalne brigade policije MUP-a Republike Srpske, ubice bošnjačkih muškaraca i dječaka u zemljoradničkoj zadruzi Kravica pred sudom Bosne i Hercegovine osuđeni su za krivično djelo genocida na ukupno 166 godina zatvora. Na po 20 godina osuđeni su Milenko Trifunović Ćop, Brano Đinić Ćupo, Slobodan Jakovljević, Aleksandar Radovanović, Branislav Medan, Petar Mitrović, Željko Ivanović i Radomir Vuković Vojvoda, a Vaso Todorović na 6 godina zatvora. Malo prije sam vas pozdravio sa junaci. Taj naziv ste vi potpuno opravdali. Kako u onom ratnom periodu, tako i u ovom posleratnom periodu. U ovom periodu kad smo ostavljeni od svih, kad imamo velike pritiske i istraništvo od suda Bosne i Hercegovine, od SIPE, a sve da nas pokažu u jednom lošem svijetu da smo genocidni, da smo radili ratne zločine, što naravno nije istina. Duško Jević Staljin, rođen 21. juna 1957. godine u Bosanskom Petrovcu, dugogodišnji član judo kluba Željezničar iz Sarajeva, nosilac crnog pojasa Peti dan, član Željine ekipe koja je postala vicešampion Evrope 1981. Član ekipe koja je postala treća u Evropi 1982. Do 4. aprila 1992. pripadnik odreda za specijalne namjene Ministarstva unutrašnjih poslova Socijalističke Republike Bosne i Hercegovine, čovjek koji je u Sarajevu za najbolje prijatelje imao Bošnjake, za krivično djelo genocida 3. marta 2017. pred sudom Bosne i Hercegovine osuđen je na 20 godina zatvora. Pa eto, šta može biti u čovjeku, bio dobar čovjek, bio sve i da učestvuje. Šta može biti u nekome da zatvori ljude u podrum, žene, djecu i da ih zapali? Mislim, stari je moj, a ne znam. Ja lično znam da sam radio jednu normalnu korisnu stvar. Recimo, Jević je bio šampion u judu. Eto ti, šampion je u klanju, poslije je bio, sad nema tu velike pamet. Znači, bio šampion u judu, kad je bio normalan s nama, kad ga je Vikić držao na uzengijama, kad ga je prihvatio Milenko Karišik i oni kreteni, on uzeo kamulj, 1300 ljudi. Sad, kak je to povijek, šta će?
E to ti odmah govorimo što ti ja kažem. Mendeljev Đurić Mane, rođen 15. oktobra 1960. godine u Olovu. Do 4. aprila 1992. pripadnik odreda za specijalne namjene Ministarstva unutrašnjih poslova Socijalističke Republike Bosne i Hercegovine, za krivično djelo genocida 3. marta 2017. pred sudom Bosne i Hercegovine osuđen je na 20 godina zatvora. Ja sam imao utisak da obavljam vrlo, vrlo častan posao. Đurić Mendeljev, za njega smo znali svi. On je 1991. godine već išao i pisalo se službene zabilješke i on išao s Neperso, Slati su oni, Škoro, Spaso i par njih još sa našim snajperima u Vukovar 1991. godine. Za ubistva u Kravici sud Bosne i Hercegovine osudio je i specijalce Božidara Kuvelju na 20, Dragana Crnogorca na 13, Zorana Kušića i Milivoja Čirkovića na po 5 godina zatvora. Bili su pripadnici Centra za obuku kadrova Jahorina, specijalne brigade policije MUP-a Republike Srpske. Sudsko vijeće je zaključilo da je nakon masovnog ubistva muškaraca u Kravici 13. jula 1995. godine Kuvelja u jutarnjim satima narednog dana pucao iz puškomitraljeza u preživjele koji su na prevaru pozvani da izađu iz skladišta. Pred Višim sudom u Beogradu 12. decembra 2016. počelo je suđenje osmorici pripadnika Centra za obuku kadrova zbog ubistva u Kravici 14. jula 1995. Među optuženima je komandir Nedeljko Milidragović, zvani Neđo Kasapin, rođen 10. januara 1958. godine u selu Rudine između Olova i Sokoca. Do 4. aprila 1992. pripadnik odreda za specijalne namjene Ministarstva unutrašnjih poslova Socijalističke Republike Bosne i Hercegovine. U Beogradu je Milidragović vlasnik mesare, za koju njegovi specijalci iz odreda pričaju da je otvorio novcem ukradenim od strijeljanih Bošnjaka. Drugo optuženi za slučaj Kravica u Beogradu, Aleksa Golijanin, rođen je 17. decembra 1962. u Goraždu. I za Aleksu pripadnici njegove jedinice pričaju da je od opljačkanih stvari u Kravici otvorio preduzeće za prijevoz Euro Autosystem u Sremskoj Kamenici kod Novog Sada. Politički vrh Srbije odbija izručenje Tome Kovača, protiv kojeg je tužilaštvo Bosne i Hercegovine 2018. godine podiglo optužnicu koja ga tereti da je u sigurnoj zoni Ujedinjenih nacija Srebrenica počinio krivično djelo genocid. Policija Republike Srpske u Potočarima svakog 11. jula u godini obezbjeđuje obavljanje dženaze i ukopa žrtava genocida. Iako je u presudama van razumne sumnje utvrđeno da je ta ista policija učestvovala u izvršenju genocida 1995. u sigurnoj zoni Ujedinjenih nacija Srebrenica. Kao ranjene lavice, srebreničke majke su 13. jula 2013. prvi put ušle u zemljoradničku zadrugu u Kravici. S druge strane, čekali su ih i silom pokušali spriječiti specijalci Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srpske. Nakon što su naišle na zatvorenu kapiju zadruge, gdje je ubijeno više od 1300 Bošnjaka, srebreničke majke su formirale živi zid, uklonile bodljikavu žicu sa kapije i uspjele se probiti pored kordona srpskih specijalaca. Policajci su pokušali silom spriječiti ulazak u krug zadruge i tom prilikom je povrijeđeno nekoliko žena. Žalost, nije što nema obilježja, nego što se tamo stoka zatvara, što su to žrtve tu ubijane, a sad se i ponižavaju te žrtve, što nam nisu dali toliko vremena da uđemo. Ali evo, nadamo se da će vrijeme vremenom i spomen obilježje tu da se podigne, jer tu ne može ništa drugo ni da se radi. Osim toga, zna se da su tu ljudi ubijani, ni krivi, ni dužni, samo što se tako zvali. Ali zamisli ovu, hajde sve je to bilo. Na kraju mi dobivamo pozive
da moramo da odgovaramo što smo napravile to i po 200 maraka da platimo kaznu. Kao to. Zamislite suda i tužilaštva koji daju zakletvu, koji kad polože svoje da posao dobiju da će raditi onako kako treba. Tragovi genocida koji se ne brišu još stoje na zidovima krvave zadruge. Pred tribunalom u Hagu Mićo Stanišić, prvi ministar MUP-a Republike Srpske i Stojan Župljanin, bivši načelnik Centra službi bezbjednosti u Banjoj Luci, 2016. godine osuđeni su pravosnažno na po 22 godine zatvora za brojne policijske zločine širom Bosne i Hercegovine. U toj presudi se recimo opisuje i zločine koji su na području Bosne i Hercegovine počinili pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova Srbije, što govori opet u prilog izvršenoj agresiji na Bosnu i Hercegovinu. O saradnji recimo MUP-a Republike Srpske i MUP-a Srbije. Stojan Župljanin je više puta u 1992. godini posjećivao logor Manjaču. Jednom prilikom Stojan Župljanin je, odajući sa upravnikom logora Popovićem po logoru, sreo Mirsada Latića, prijeratnog milicionera iz Bosanske Dubice. Župljanin je prišao, potapšao Latića po leđima i rekao Popoviću da nije ovog čovjeka bilo, ja sada ne bih bio živ. Onda je objasnio Popoviću da je Latić 1981. godine svojim tijelom ga zaštitio kada su bili na Kosovu i gušili pobunu Albanaca. Popović je tada rekao Župljaninu, napiši jednu-dvije rečenice pa da ga oslobodi. Župljanin je ignorisao, ništa nije poduzeo i Latić je i dalje ostao u logoru. Zaklinjem se da ću se dosljedno pridržavati Ustava i zakona u obavljanju policijskih poslova i da ću sve svoje snage posvetiti očuvanju bezbjednosti, zaštiti ljudskih i manjinskih prava i sloboda, savjesno i odgovorno služiti građanima. Ovako ukratko glasi policijska zakletva. Pred Međunarodnim krivičnim sudom za bivšu Jugoslaviju u Hagu, knjiga genocida i brojnih historijskih tajni svakim danom se otkrivala. Na osnovu brojnih pouzdanih dokumenata u kojima su perom zla zapisane velikosrpske namjere o izvršenju genocida nad Bošnjacima, može se zaključiti kakva je bila uloga Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srpske. Bila je to jedina policija u Evropi koju je Međunarodni sud pravde osudio da je počinila genocid. Srpski policajci, postupajući po naređenju, sistemski su postali čuvari nereda, ljudi krvavih ruku, dželati u plavo. Znaš koja je razlika između nas i njih? Što su oni koljači, a mi nismo. Mi smo policajci, specijalci. Ovi su kame, oni su na to naučili, stari, oni džikani, pa vidiš ti kako se oni ponašaju. Naloče se, rakije, šmajser i kama, stari, onda čeka šta će priklad. Pripadnici srpske policije za svoju krsnu slavu su odabrali Aranđelov dan. Hoću da vas podsjetim da je Sveti Arhanđel, koga ste izabrali sebi za slavu, prvi nebeski ratnik i prvi nebeski borac protiv zla. Također hoću da vas podsjetim da vaša jedinica nosi ogromne zasluge za odbranu srpskog naroda i nastanak Republike Srpske. A neka je nazdravlje svima vama, imat ćete o čemu pričati svojoj djeci i svojim unucima. Sretno vam, slava i živjeli. Izriče, uz protivno mišljenje sudija De Prada i De Roza, kaznu doživotnog zatvora. I izriče,
Uz protivno mišljenje sudija De Prada i De Rosa, kaznu doživotnog zatvora. Pri čemu će se kazna računati na osnovu pravila 125.131. Pri čemu će se u kaznu računati na osnovu pravila 125c i 131 pravilnika, vrijeme koje je Karadžić već proveo u pritvoru od njegovog hapšenja 21. jula 2008. Povod Bog junac! Bog i Bogo! Danas je Dan Republike. Svima vama, učesnicima defilea, svim građanima Republike Srpske, čestitam Dan Republike! Tako je, mile! Na mestu! Vojno! Kada dođe ljeto, sva tuga svijeta seli se u Bosnu. U zemlji genocida, u mjesecima genocida, narod nad kojim je u srcu Evrope na kraju 20. stoljeća izvršen genocid, dugo će još pravdu sanjati i nestvarnu stvarnost živjeti.